Futbaleri Radničkog teško su podneli poraz od kabela. Iako nije bilo mnogo vremena, spremno odlaze u Kragujevac gde će sutra odmeriti snage sa imenjakom. Idemo u Kragujevac, ekipi Radničkog koja a, ove sezone igra jako dobro, napravili su dobar, a, dobru selekciju a, i, i imaju kontinuitet u, u, u igrama. Biće jako, jako teška utakmica, Naravno, imamo i mi svoje adute i spremili smo se najbolje što možemo, tako da idemo da se nadigramo, pa, pa šta bude. Filozofija i principi u radničkom su jasni i od njih se ne odstupa, dodao je Čirić. Samo da iskristališemo prvih 11 igrača i da, da oni imaju kontinuitet u, u narednim utekmicama, da se što bolje uigraju i da što pre krenemo da skupljamo bodove, jer bez bodova, jako ćemo teško ovaj, izgurati sezon. Vraća nam se Petrov koji nije mogao prošlu takmicu, Kostić Milutinović se vraća posle one odležene kaznje za četiri žuta kartona, tako da u Kragujevcu idemo kompletni. Posle gostovanja u Kragujevcu, radnički u nedelju 27. septembra dočekuje ekipu Žarkova.